Grad Sremska Mitrovica je i do sada učestvovalo u skoro svim podprojektima regionalnog programa za pomoć izbeglim i raseljenim licima, tako da smo uspeli da zbrinemo mnogo porodica, bez obzira da li su u pitanju kuće sa okućnicom, građevinski materijal, montažne kuće, stanovi, i taj program naravno svoje učešće nastavljamo i dalje, tako da je u martu 2020. godine grad Sremska Mitrovica raspisao javni za prijavu svih onima kojima je ova pomoć potrebna. Završili smo ga u februaru mesecu i rezultat toga je ovo današnje potpisivanje 14 ugovora sa izbeglim licima, odnosno i njihovim porodicama, za kupovinu kuća sa okućnicom i pomoć u građevinskom materijalu. Vrednost ovog paketa je 11.500 evra, od toga 9.500 maksimalno bi se koristilo za otkup seoske kuće sa okućnicom, a 1,5 miliona za pomoć u građevinskom materijalu. Mogu samo još da poželim svima njima da u ovim svojim novim domovima provedu mirne i lepe godine. Ja sam Suzana Nedeljković, poverenik za izbjeglice grada Sremska Mitrovica. Ove godine smo sproveli 9. podprojekat regionalnog stambenog programa. To je stambeni program koji zbrinjava izbjegla lica s područja Hrvatske i Bosne. Svetska banka kao donator ovog programa ove godine zbrinjava 14 porodica na teritoriji grada Sremska Mitrovica. Njima su kupljene seoska domaćinstva. Sve kuće se nalaze na teritoriji grada Sremska Mitrovica, osim jedne kuće koja je na teritoriji Bogatić, opštine Bogatić. Vrijednost seoske kuće je 9.500 eura. Uz seosko domaćinstvo se dobija i paket malog granta, takozvani građevinski materijal za popravku i adaptaciju postojećih nekretnina. Njegova vrijednost je 1.500 eura i ove godine smo zbrinuli 14 porodica, preko 30 lica ukupno. Grad Sremska Mitrovica drugi put sprovodi ovu vrstu regionalnog stambenog programa. 2015. i 2016. godine smo imali također otkup seoskog domaćinstva. Tada smo zbrinuli 15 porodica, ove godine 14. Mitrovica stalno učestvuje u regionalnom programu kroz donacije što izgradnje stanova, ukupno do sada 70 izgrađenih stambenih jedinica, što dodelu građevinskog materijala za izbjegla lice, do sada preko 40 paketa građevinskog materijala koje je podeljeno. Dobro jutro, Ranka Bogdanović iz Noćaja sam, izbegla sam iz Ključa 1995. godine. Kuću sam dobila u Salašu Noćajskom sa okućnicom. Prezadovoljna sam. Čekam da se uselim. Nas 4, ja muž i 2 dece.